Ovo je sve što je ostalo od panoramskog točke, koji je u februaru postavljen na platou ispred univerziteta. Ovi mladići demontirat će preostale dijelove i to prije vremena, jer točak ne radi zbog epidemioloških mjera. Opština glavnog grada, ona je pomogla samo što su prihvatili moju ideju. Prihvatili su moju ideju da dovedem moje partnere iz Italije i da montiramo panoramski točak. E, to je sve što su oni pomogli. Drugo ništa. Dali su moje odobrenje iz sekretarijata za stambeno komunalne poslove i saobraćaj. Dali su odobrenje na privatnu parcelu tu da se postavi. Manđerelo kaže da su građani uprkos pandemiji i lošem vremenu bili zainteresovani za vožnju panoramskim točkom. Kao što se kaže, od 7 do 77 godina svi su bili, znači zvali su ljudi, znači iz čitave Crne Gore, iz regiona. Ova atrakcija u Podgorici postavljena je po uzoru na London i druge evropske metropole. Visina je 40 metara, odakle se pruža pogled na cijeli grad. Mogao je da primi 240 osoba po jednoj vožnji, a u kabini mogu biti 3 do 4 osobe. Cijela investicija koštala je 1.200.000 eura. Svaki malo veći evropski grad ima panoramski točak. To se podrazumijeva na zapadu, mislim, svuđe u kompletnoj Evropi. Ovo je prvi panoramski točak u ex-Jugoslaviji, znači ove visine. A gdje će se točak iz Podgorice preseliti, još se ne zna. Trebalo je početkom jula da se montira u Budvi i da tu bude tokom turističke sezone. Manđarelo kaže da sada nije sigurno da će tamo i završiti.